أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي خوال الله جل شانه نكا بلغوصف إمير صلوات السلام na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plemenitu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one čistih i budnih srca. Učeni ljudi kažu da inače onoliko koliko je čovjek u životu organizovan, da mu je i takav organizam. Pa ako je dobro organizovan, to utiče na njegov organizam, a ako je loše organizovan, i to utiče. Dokaz u Kur'anu je sura Etin, poznati ajeti. Svima onima koji su išli u Mekteb znaju tu suru. Estezbillah, lekad haleknel insane fi ahsani takvim, kaže gospodar. Čovjek je stvoren u najljepšem obliku. Fi ahsani takvim. Stvoren je u takvimu, najljepšem takvimu. A mi znamo šta je takvim. Takvim je, dakle, vremenska odrednica kada je koji namaz. I kaže Allah, čovjek je stvoren u takvimu. Kod vjernika se zna kad, šta i zbog čega radi. Onaj koji klanja namaz. Dakle, namaz je određeno, dakle, vrijeme kad se obavlja. Allah ga kroz to određeno vrijeme uči da on bude u životu organizovan. Da se zna kad, zbog čega, što radi. I onda njegov lik je, njegov, dakle, onaj lijep, najljepši lik. S druge strane, kod ljudi koji se ništa ne zna u životu, gdje je pošao, ni odakle je došao, dakle, onda on ide u drugu, dakle, vrstu, kako Allah kaže u nastavku ajeta, sumra dednahu esve safelin, a zatim ga, kaže Allah, vraća u najnakazni lik. Postoje, inače, dva lika, vidljivi lik i nevidljivi lik. Vidljivi lik je, dakle, ova čovjek se vidi i njegova, jeli, lična karta, cipsova, uslikanje, zna se ko je, šta je, kako je, takav je. To je, dakle, prvi lik. A drugi lik je ovaj duhovni lik, koji može biti, jel, nevidljiv nam je, i onda čovjek zbog toga što je nevidljiv nekad zna da upotrebi neki drugi lik, pa zbog toga je čovjek dvoličan često, licemjeran. I zato Allah kaže ovdje, ako neće da bude organizovan, neće u najljepši lik da bude, onda ga Allah pretvara u najgori lik, a to je, dakle, lik ovakav, nakav, nikad ne znaš kako će, i to se zove dvoličnost, i zato će dvoličnjaci biti na dnu džehennema, kako Allah kaže u Kur'anu Kerimu. Dakle, rekli smo, kakva ti je organizacija života, takav ti je i organizam. A zato smo, braće i sestre, draga omladno, da nas, jeli, haraju bolesti, i fizičke bolesti, a i duhovne. Zato se organizuri. Namaz te uči organizaciji života. I vidljivog, dakle, organizacije života, dakle, tokom dana, a i ovoj drugom, dakle, da posafaš, da poredaš stvari u svojoj duši, da budeš odgovoran, tačan i da budeš, ili, a to je, to se jednom riječ kaže, vjernik. U svakom organizmu postoji jedan dio koji, ako je on zdrav, zdravo je i kompletno tijelo. Čitav organizam je zdrav. Ako je taj dio u organizmu, u tijelu bolestan, bolesno je i kompletno tijelo, a mi dobro znamo da je to ili hadis poslanika selam u kojem je kazano taj dio tijela jeste srce. Ako je ono zdravo, zdravo je sve. Ako je ono bolesno, bolesno je kompletno tijelo, kompletan organizam i kompletna organizacija. Ovo je samo mali uvod kojim želim da najavim jednu od glavnih poruka hadisa koji je na redu u Buharinoj zbirci hadisa, a to je hadis pod jednim brojem 859, a koji glasi: Hadathana Ali ibn Abdullah qale akhbarana Sufjan an Amrin wa qal akhbarani Kurejb an ibn Abbas radijallahu anhuma qale bitu inda khalati Maymunata lejlatan faqama nabiy sallallahu alayhi wa sallam falamma kana fi ba'd al-layl qama rasul sallallahu alayhi wa sallam fatawadda'a min shannin mu'allaqin wudu'an khafifan yukhaffafuhu 'amrun wa yuqalliluhu jiddan ila akhir hadith aw kama qala. Pričao nam je Ali ibn Abdullah, a njegov vijesti Sufjan, prenoseći od Amra, a ovoga Kurejb od Ibn Abbas, radijallahu anhuma, da je kazao: Noćio sam jedne noći kod svoje tetke po majici Mejmune. Vjerovjesnik, sallallahu alaihi wasallam, zaspao je i kada je prošao jedan dio noći, Allahov poslanik, alaihi salam, ustao je, uzeo lagahan abdest
i iz obješenog mješića. I Amr je, kaže Sufjan ibn Ujejne, upropaštavao da uzmaju abdest, tako kao i on, i kao jako je smanjivao višestruko, dakle, pranje pojedinih organa. Allahu poslanik alejselam ustao je da klanja, pa sam i ja uzeo takav abdest, odakle i on uzeo, prišao sam i stao na njegovu lijevu stranu, a on me je premjestio na njegovu desnu stranu. I klanjao je koliko je Allah dželešanuhu htio. Tu ćemo malo stati, pa ćemo nastaviti jeli hadis kasnije. Vidite, braćo i sestre, u ovom dijelu hadisa nam se kazuje da je poslanik je imao običaj da ustaje u toku noći. Zaspi, pa onda kasnije ponovo ustane, dakle, i obavi namaz, uči Kur'an i iskorištava, dakle, taj trenutak za koji se u drugim hadisima kaže da Allah dželešanuhu prima dovu. Draga braći i sestre, ako smo sljedbenici poslanika, ali selam, a tako se, ili često znamo nazvati, hajde ono kad se probudiš u noći, ne znaš ni zbog čega se probudio, nije te neko da te zomnuo, nije te neka bol probudila, nego se probudio onako, i glavno mi je da gledamo koliko ima još do sabaha, koliko ima da spavamo, pa ono, dobro, ima, pa se prevrnemo i nastavimo spavati. Hajmo se tad sjeti Allaha dželešanuhu, iskoristiti priliku da ustanemo, abdest uzmemo, kratka dva rekata da klanjamo. Evo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ovdje u hadisu, klanjaju, kaže, koliko Allah htio. Znamo u drugim predajama da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio dugo Kur'an u namazu, u tom, dakle, noćnom. Ali hajmo iskoristiti taj trenutak da kratko, i kaže ovdje lagahan abdest je uzeo, dakle, abdest, dakle, kasnije ovdje dva rekata, braći i sestre, iskoristimo te trenutke, noći, da molimo Allaha dželešanuhu za popravak našeg stanja. Da molimo Allaha dželešanuhu jedni za druge, za bolesni, za potrebe, za komšije, za svoju djecu, za svoje roditelje. Da molimo Allaha dželešanuhu za potrebe koje imamo, znamo i želimo se tokom dana, dok pijemo kahve, ne valja nam ono, ne valja nam ono, a ne možemo promijeniti. Imaš, evo, trenutak u noći, kad svi spavaju, Allaha dželešanuhu prima te dove. Zato, braćo i sestre, iskoristimo tu dovu. Budimo u dovi. Hajde se učimo u toj dovi. Da kad po danu hodamo, da gledamo na ljude ono dovom, a ne zavidničkim pogledom, umišljenim pogledom, mržnjom. Hajmo da vjernik ne može da gleda, nije lijepo da gleda zavidničkim pogledom, nego hajde da tu zavidnost premjesti u dovu, da kaže, ako malo pojavim zavidnost, neka mržnja, neka nešto negativno, kaže, Allah pomozi ga, Allah daj mu hajde, Allah oprosti mu. Prouči mu dovu, liječi sam sebe, dakle, kad gledaš na ljude, da mu učiš dovu. Ovdje također još jedan kratki aspekt, dakle, abdesta. Jel da, ono, iza sna, pa da kad se probudimo, jel da nam malo pa voda, pa joj, valja sad, pa razbuđi, tako dalje. E, da li onaj koji klanja sabah, da li, redovno, da li on kaže da mu je to gubitak vremena u životu? Da li kaže, iako si nije naspavao, uzu abdest, uči u džami, klanja sabah, da li on to izgubio? Psiholozi sada kažu, čitajući njihove knjige, oni kažu da je samo jedna vrsta odmora spavanje. Da nije to ono spavanje, ono glavni odmor. Ne, to je samo jedna vrsta spavanja, dakle, odmora, spavanje. Tamo oni kažu kutak bez ljudi. A šta je to u vjeri? Kod nas je to, dakle, sabah namaz. Kad se ono probudiš ciljano, iako si nije spavao, ustaneš i ti se u namazu odmaraš. To je taj odmor, skupa sa spavanjem, skupa sa namazom, ti si onda odmoran za taj dan koji treba da živiš dalje. A uzimajući sam abdest, uzimaj ovako abdest, pošto je tema danas, najavili smo, dakle, srce, a srce je, dakle, nekako na pola našeg organizma i tijela. A mi u abdestu peremo ono sve što je okolo, što je, dakle, ruke, noge, glavu, tako. Hajde dok uzimaš taj abdest, i po danu i po noći, razmišljaj. Razmišljaj o tome da se šta ne uvali u tvoje srce, pa da se razboli, pa da bude pospano, da bude mrtvo. Zato mi peremo, dakle, dakle, ruke, usta, nos i ovo što je, jer to se tretira kao vrata kroz koja šeitan može ući u naše srce. Zbog toga peremo ruke i kažemo Allahu, nemoj da činimo rukama haram. Jer ako činimo haram, to su vrata gdje će ući neka bolest u naše srce. Dok perijemo usta, nemoj da pričam loše, nemoj da lažim, nemoj da se na mom jeziku spominje, da nađe neka ružna riječ. Dalje, nos perijemo, nemoj da šnjuham tamo gdje mi nije mjesto, da zabadam nos tamo gdje mi nije mjesto. Nemoj da se oholim, pošto inače, dakle, nos, dakle, ono, stjacija na oholost i liječi se na seđdi. Nemoj da budem ohol, da se prema ljudima oholo ponašam. A sve to je srca. Dalje, perijemo lice,
Daj da, da sačuvaj mi Allahu obraz, da po danu dok hodam, da budem dakle obrazi, da čast ne izgubim. Dalje, peremo i opet peremo ruke. Peremo ruke, dakle jednom po opet, što, jer rukama zarađujemo, rukama jedemo, rukama privređujemo, a? Pa često imamo običaj kask, oslanja, ruke oslanja, ovo sam svoji, 10 prsti uradio, šta si uradio bez Allah, ništa ne možeš. Ali peremo ruke da se ne bi na sebe oslanjao. Jer ko ti je dao te ruke? Ko ti je dao da radiš, a uzmaš abdest, da sapereš te negativne stvari i negativne stavove u životu, da ti to ko nešta. Nego sve to Allahu prepiši. Dalje, pa potiremo se po glavi, pa kažemo, a, pa onaj, molimo u tom trenutku Allah, Allahu saperi mi negativne misli. Zaštiti me šejtana koji je šatao negativno, Allahu, zaštiti me. Dalje, uši peremo Allahu, daj da čujem samo ono što je istina. Nemoj da vjerujem u laž. Peremo kasnije vrat. Allahu, nemoj da nečiji hak uzim u životu. Jer kaže, tamo onaj ko bude uzmo i živi od hakova drugih ljudi, na onom svijetu će mu se to ovrat objesiti. Potreš Allahu, skini sa mene sve hakove od ljudi, nemoj da ja to radim. Dok pereš noge, Allahu reci, daj da kročim putem poslanika sallahu alaihi ve sellem. E, to je taj abdest. Kad se tako abdest uzima, onda je srce čisto. A ako ti vamo pereš ruke vodom običnom, i nevjernik pere ruke, nevjernik pere usta, a vamo činiš harame, šeitan će se provući i razbočiti tvoje srce. A ovo kazali smo da učimo dovu, samo da kažem još jedan hadis. Gdje mi često kada smo u frci u belaju problemu, zamolimo Allah, Allah pomozi, i često nam Allah pomogne i vidimo realizaciju te pomoći. Vidimo kako nam je Allah pomogao. Pa nam drago, ono kažemo, jes Allah postoji stvarno. E vidite hadisa poslanika je sam jedno. Kaže, onaj koga veseli da mu se Allah odazove u nevolji, u problemu, kaže poslanika sam, neka mu se, kaže, što više obraća u blagostanju. Kad ti je lijepo, Allah se obraća je tad, a ne samo kad je frka. A čovjek je inače biće koje je, dakle, ovisno o drugom. Ima potrebu da se obraća, traži. Zato je neko od Allahovi robova rekao, čudim se onom ko zna Allaha, a drugom se nada. Čudim se onom ko zna Allaha, a drugog traži. I čudim se onome ko zna Allaha, a drugom se obraća. Dalje hadis koji je u Buharinu zbiz hadisa, dalje tekst hadisa glasi, kasnije je, nakon tog namaza, obavljenog u noći, kasnije je, kaže, poslanik sam legao i zaspao tako da je na usta, kaže, puhao. Dakle, promijenio mu se, dakle, onaj disanje i to je, dakle, jeli, spavanje, jeli, primijetili su onda da on spava. Poslije je došao mu jezin glasnik, dakle, obavijestio ga o namazu, ustao je i otišao s njim na namaz, a abdesta ponovo nije uzimao. Subhanallah. E sad ovdje ima, dakle, kratko ću kazati, dakle, ulema se raspravlja o tome kada abdest kvari, da li san kvari abdest, da li ne kvari. Dakle, u suštini san ne kvari abdest, nego mogućnost puštanja vjetra u toku sna. Pa tamo ima, kaže, ako sjedi, kaže, ne kvari abdest, a zaspoje malo, a? Ako je, kaže, lego, kvari abdest. Pa tamo jedni kažu, ako je, kaže, ušao duboko u san, kvari abdest. A ako nije, ako sam nako malo trepnuo, ne kvari abdest. Dakle, ima dosta tih razlika, međutim, kako da se mi ponašamo, mi ipak uzimo abdest kad god zaspimo. Jer ako si ga imao, nisi ga izgubio, a malo se zaspao, šta fali da imaš još jedan abdest? Kako Allah kaže u Kur'anu, pošto je, osim, dakle, abdest je oružje vjernika, to smo zaboravili kazati, dakle, abdest je i nur, abdest je svjetlost. Kako Allah kaže, nuru na ala nur, svjetlo na svjetlo, lijepo ga je uzeti. A je li, po pravilima, je li u ovom hadisu, poslanika selam je li zaspao i ustao je, nije uzimao abdest. Ali evo što, pazite ovo, nakon ovoga teksta, kaže, rekli smo, kaže Sufjan Amru, svijet govori oko vjerovjesnika sallahu alaihi ve sellem, spava, a srce mu ne spava. Evo je da mi je, dakle, poruka hadisa. Oko poslanika je selam spava, zažmirio je, zaspoje i on je vidio da je poslanik spavao. Međutim, srce poslanika sallahu alaihi sallam kada je bilo budno. Ono je vidjelo. Ono je, dakle, zikr činio Allaha dželešanu. Malo ćemo se obratiti posebno na temu o srcu. Neke stvari da kažemo. Srce se na arapskom jeziku kaže kalb. A dolazi od riječi koja znači okrenuti se, prevrnuti se. Inači da znamo da nekada nešto voliš, pa kasnije neko 5 godina, čini to drugo nešto, pa opet, pa treće, pa dan prođe, ne drugačije se neki hali osjećaj. Ha, srce se okreće. I samo riječ kalb od toga, jel? Zato učimo dov.
Evo dovu, zapamtimo, braće i sestre, draga omladino. O, Allahu se obratimo, o ti koji prevrćeš ljudska srca, učvrsti moje srce u svojoj vjeri. Na istinu. Allah to radi, Allah je vlasnik srca. I njemu se obratimo, o Allah, o vlasniku moga srca, učvrsti me u vjeri islamu. I kuranska dova, i nju često učimo, kaže, gospodaru, ne dopusti srcima našim da skrenu kada si ih uputio. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi hadis poslanika alejhiselam da je rekao, kada rob pogriješi, na njegovom srcu se, kaže, pojavi crna mrlja, crna tačka. Pa kad se pokaje, to sapere, jer pokajanje inače je sapiranje grija. Kada opet pogriješi, opet se pojavi tačka, pa kada se pokaje, to se opet, jel, izbriše, sapere se. I tako. A ako čovjek griješi, a ne kaje se, onda srce postane kompletno crno. Evo, kad bi sad na oči stavili nešto, dakle, jel, začepili oči, ne vidiš ništa. Tako se srce budi. A, ili kad na prozor kroz koji gledaš, stavili, dakle, nešto crno, ništa ne vidi. Ni tamo, ni vamo se ne vidi. E, tako je, dakle, srce koje ima oko, grijeh ga pokrije i ono ne vidi stvari onakvim kakve one jesu. A kaže Allah u Kur'anu, šeitan vam pričinjava stvari. I onda čovjek, gledajući, dakle, svojim ovim očima, a ne očima srca, vidi samo ono što vidi ovim očima, a to šeitan prikaže i konta da je tako, a nije tako. E, samo onaj kod koga je srce budno, kod koga je srce, dakle, vidi, živo srce, ono će vidjeti stvari onako kako one jesu. Zato je također dova poslanika je selam, Allahu, daj da vidim stvari onakve kakve one jesu, a ne onakve kako mi se čine. Braći i sestre, srce je mjesto ljutnje, srce je mjesto srđbe, mržnje, neprijateljstva, mjesto najvećeg napada od šeitana. Jezičari kažu da je imenica srce izvedena iz ovih riječi. Srž, srčika, svesrdan, kao i srđba, nesrdačan, srdit, sve je to imenica srce. Dakle, ono je mjesto i lijepog, dakle, i srži, suštine, a i ono je isto i mjesto i lošeg, a to je srđba, a ja i ti biramo. Hoćemo lijepo ili ćemo, dakle, obraćajmo se onome koji je vlasnik srca, da ti ga prokrine na ono što je, na ono što je lijepo, a ne na ono što je ružno. Allah Dželešanuhu iz svoje ljubavi, iz odgoja prema nama, kuša nas i kuša naša srca, ispituje ih stalno, radi čišćenja. Inače, kušnje u islamu radi čišćenja. I Allah kaže u Kur'an Kerimu se izbila, imtehanallahu kulubehum li takva, kaže Allah. Allah ih kuša, i kušao ih je, njihova srca, radi svijesti o Allahu, subhanallah. Gdje je svijest? Jedne prilike je poslanik, kada je selam, stavio ruku ovako na srce, na prsa, i kaže, e takva hahuna. Ha. Bogobojaznost, svijest je ovdje, u srcu, u srcu. I Allah kuša srca, čisti ih, ne bi naša svijest bila budna, živa i jaka. Kako je rečeno u hadisu, oko poslanika je sedam spava, a srce mu ne spava. Dakle, srcem on gleda. Ja srce ima oči, to smo kazali. A šta je to što zamračuje srce? Koji su to pokrivači, kao što postoji pokrivač, kazali smo, na prozor, postoji neki pokrivač i srca. Grijeh. Rekli smo, i šejtanski napad. On kola, on želi da tavapi oko srca. On hoće da se vuče i da on tavapi oko srca. A srce inače je mjesto gdje bi trebali meleke tavapaj, a ne šejtan. A on kad se vuče, što onda on tavapi do šapčava. Šapće stalno nešto, što je negativno. A ti čisti ga, rad na sebi, da meleki uđu, da meleki tavapi oko tog. Zato je čovjekovo srce svetije i od Kabe, kaže poslanik selam. Kad bi neko srušio, dakle, uvrijedio vjernika, to je gore nego da kjabu sruši, jer je vjernikovo srce, dakle, sveto. Jel da je kod nas jedan primjer lijep? Slijep čovjek, kad te povrijedi, ide slijep čovjek ulicom i nešto te povrijedi, gurne te nešto dan se, ti vidiš da je slijep i nosi na štap i kažeš, on se izvinjava, ti kažeš, ništa, nema problema. Što, jer je slijep, nije te vidio, nije namjerno, jel? Ali nam i tekako teško pada, ovo nam ne pada teško, ali nam teško pada kad nas uvrijede oni koji vide.
Što? Jer zaboravljamo na duševnu sljepoću. Zaboravljamo na sljepoću srca. Hajmo sad raditi na sebi. Kao što te ne uvrijedi onaj koji ne vidi ovim očima, jer razumiješ ga, jer ne vidi, hajmo raditi na sebi da oni koji su duhovno slijepi, svojim srcima slijepi, da nas i oni ne uvrijede. Da se ne bavimo tim. Ne vidiš, pa što ja, ne vidiš, rad na sebi. Naravno, ti ćeš mu kao vjernik proći dobro. Isto kao slijepcu, Allah podari mu vid, da vidi, ako za njega hajr. Tako i onome koji je duhovno slijep, Allahu podari mu da mu srce oživi i da i on srcem gleda. Jedan velikan veli da srčani vid zamračuje razmišljanje o negativnim stvarima. Osim grijeha i tako. Kad razmišljaš, kad ti dođe neka informacija, čitaš nešto na Facebooku, neku informaciju na portalima i nešto negativno bilo, i ti uzmiješ to razmišljaš, a negativno je, i to zamračuje čovjekovo srce. Srce u kojem se nastani želja za sobom, svojim mišljenjem, svojim stavom, želja za imetkom, grijesima, smutnjom, neslogom, to je dokaz bolesnog, mrtvog i srca koje spava. Takvo srce želi da slijedi ono nejasno. Takvo srce želi da slijedi ono nejasno. Kako nam Allah kaže u Kur'anu Kerimu, želeći fitnet, želeći smutnju, belaj, problem. I šta još? Kaže Allah u Kur'anu, fitnet i svoje tumačenje. Dakle, svoj stav, on obožava svoj stav. On to kaže, inače, jednom riječu, umišljen. Ja se zaljubio svoj misao. Braćo i sestre, očima u glavi, ovima očima u glavi, i razumom u glavi, se ne može vidjeti suština istine i neistine. Ne možemo ovim očima u glavi i razumom vidjeti suštinu problema, već samo srcem i dušom. Eto, što nam je mnogo nejasno, što šta. Vidimo, imamo oči, hodamo, ali nam ništa, mnoge stvari nisu jasne. Što? Zato što srcem ne gledamo. Jer gospodar kaže u Kur'anu Kerimu, nisu slijepe oči njihove, već srca u njihovim prsima. Subhanallah. Evo ja sam najed. Nisu slijepe, ali jesu slijepe, dakle njihove oči srcima u prsima, zato on ne vidi. Dakle, samo čisto srce, samo budno srce, samo svjesno srce može otkriti suštinu svega. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan jedne prilike od ashaba, ko su to najvrjedniji ljudi? Poslanika sam često imao običaj da kad govara s habima i želi da to boldira, da ukaže na to, upotrijebi neki izraz koji nije jasan. I kad su ga pitali ko su to najvrjedniji ljudi, kaže poslanika sam, kaže svako onaj koji ima mahmum srce. Subhanallah. I dodao još ovdje, kaže svako onaj koji ima mahmum srce i svako koje kaže istinu ljubav. A sahabi, o Bože poslaniče, šta je to mahmum srce? Kaže poslanik selam, to je čisto, svjesno srce u kojem nema grijeha, u kojem nema nasilja, u kojem nema zlobe i zavidnosti. Upitan je Ebu Kasim el-Hakim o zdravom srcu. A pošto Allah Dešanu kaže u Kur'anu da na onom svijetu, na hiretu, samo će vrijedi zdravo srce. Samo onaj koga očisti, kaže Allah, bit će spašen. I pošto je to tako, onda pitaju ovog velikana Kasima el-Hakima, dobro, koje je to? Opiši nam to zdravo srce. E, upamtimo ove tri stvari, braći i sestri. Draga omladino. Kaže, zdravo srce je ono koje nikog ne vrijeđa. Subhanallah. Dakle, vjernik nema običaj da nekoga uvrijedi. Ili ako bi desi nešto da kaže, onda traži halala, izvini. Zdravo srce nema opciju uvrede bilo koga. Druga stvar. Zdravo srce je ono koje se ne vrijeđa. Dakle, ono, slijepiti ljudi koji ga vrijeđaju, zdravo srce se ne vrijeđa. Što onda je on u prilici da mu pomogne, da mu douči ako je slijep. I treća stvar, kaže on, zdravo srce je ono koje ne očekuje nagradu. No, mi odradimo, bit će nagrada. Ne, on ne očekuje. Pa ako mala dade što zahvali Allah, a nema ono naš, mora me Allah nagradi. Ne očekuje. Ibn Kajim Dževzije, velikan, također kaže da postoji pet stvari koje kvare srce. Samo da ih nabrojimo. Svaka od njih je posebna tema. Kaže, druženje s ljudima koji se upuštaju u haram. Kratko. S kim se družiš? Ako se družiš s onim ljudima koji su, znaš da haram čine i to ti je glavno društvo, zapamti polako, srce postaje bolesno. Druga stvar, kaže ovaj velikan, Ibn Kajim Dževzije, puste želje, kratke želje.
Žele za ovim želim. I tokom dana i noći, godine cijele, samo radim na tome da svoje želje ispunjavamo. A gdje je želje za Allahom? Zato je tamo, da usput spomenemo ovdje, kaže poslanik selam, kaže obiđite me, što me nisi obišao kad sam bolestan bio? Kaže, Arab, sad ti možeš biti bolestan. Ne, da se obišao kad je tog bolesnika, kaže, onaj, našao me kod njega. Što? Jer je bolesnik sveo sve dunjaličke želje na jednu želju. Sam da ozdravi. I kaže, tu sam. Subhanallah. Treća stvar koja kvari srce, kaže, vezivanje za bilo koga ili bilo šta mimo Allaha dželešanuhu. Za dijete, za babu, za komšiju, za prvo, za... Ne. Dakle, Allah je ljubomoran kad se vežemo za nešto. Četvrta stvar, nečista hrana i pretjerivanje u jelu. Kvari srce. I peta stvar, pretjerano spavanje. Ovo što spavo, ono, mimo onoga što mu treba. I to kvari srce. Za kraj se onda kažem ovu stvar. Kad se priča o uspjehu, inače, tamo jedna stvar, kaže, ne, velikan, nikad neće uspjeti dvije osobe. Kaže, onaj koji, kaže, kad se probudi, leži dugo, budan, to je fizički, i kaže, nikad neće uspjeti onaj koji hoda, gleda, a srce mu spava. Nikad neće uspjeti. A poslanik selam, evo vidimo u hadisu, dakle, rekao je, da se on opisuje, da je on spavao, ali njegovo srce bilo budne. I kraj hadisa koji je, dakle, u Buharinu zbirci hadisa, kaže, čuo sam Ubejda ibn Umejra gdje govori, san vjerovjesnika je objava. Dakle, ono što on sanja, dakle, to je objava. I kasnije navio moj primjer, kaže, ja sam sanjao, da te koljem, navio moj dakle, primjer, dakle, riječi Ibrahima, alaih selam, koji je kazao da je sanju, da sine treba zaklati i ta objava došla mu je preko sna. Zato, draga braćo i sestre, evo, oživimo na srca. Imamo, dakle, na filu u toku noći. Imamo, dakle, abdest. Imamo, dakle, ovo što im Allah ostavio, dakle, od vjere. Sljeđenje prakse poslanika selam. Zato molimo Allah dželešanu da probude na srca. Molimo Allah dželešanu da ih oživi nurom. Molimo te, ja Rabi, očisti naša srca od svake vrste uspavanosti, mrtvila i svega onoga što remeti. Molimo te, ja Rabi, o ti koji si vječno budni, vječno živi, tebi se Allah obraćamo. Probudi nas i oživi nas u društvu miljenika Muhammeda sallahu alaihi wa sallam na ovom svijetu. Amin. Ja Rabi, alaihi wa sallam.